Kalić se, kako je saopštila policija, sumnjiče da su oprali više od 7 miliona eura koje je, kako se sumnja, Mersudin Kalić stekao švercom droge. Advokati nisu željeli da komentarišu šta su tačno izjavili njihovi klijenti, pozivajući se na tajnost postupka. Naši branjenici su iznijeli svoju odbranu pred nadležnim specijalnim tužiocem, detaljno su iznijeli odbranu, odgovorili su na sva postavljena pitanja i samo možemo da kažemo, s obzirom da istraga još uvijek nije ni otvorena, ovo svima karakter tajnosti, da su negirali izvršenje krivičnog djela i da tvrde da nisu krivi. Osumnjičeni Amina i Mersudin uhapšeni su sinoć, nakon čega su rano jutros privedeni kod specijalne tužiteljke koja im je uručila rješenje o zadržavanju. Odluka o tome da li će im biti određen pritvor bit će poznata najvjerovatnije s jutra. O pritvoru će da rešava nadležni istražni sudija, a to je po nama istražni sudija u Bijelom Polju, mada još uvijek nismo zvaničnu informaciju dobili. Advokati su odbacili tvrdnje da je osumnjičeni Safet Kalić u bjekstvu. U medijima je objavljen naslov da je Safet Kalić u bjekstvu, međutim prema našim informacijama on uopšte nije u Crnoj Gori. Prema tome fizički je nemoguće za manje od 24 sata da dođe iz druge države, je li ovdje. Tokom hapšenja i pretresa policija od Kalića oduzela veću količinu gotovog novca i veći broj luksuznih automobila.